Teflonska pancir creva ili standardna gumena creva? Koje su bolje za vaš motocikl? Veliki broj proizvođača motocikala i dalje gumena creva koristi kao standard za kočeni sistem. Jedna od glavnih prednosti teflonskih creva u odnosu na standardna gumena je otpornost na visoke temperature. Kočeni sistemi stvaraju visoke temperature tokom kočenja, a teflonska creva su daleko otpornija od standardnih gumenih, čime obezbeđuju bolju stabilnost i efikasnost kočenog sistema. Također imaju nisku ekspanziju pod pritiskom, što znači da zadržavaju konstantan pritisak u kočenom sistemu. Tako da kad je reč o performansama, teflonska creva pružaju direktni odziv prilikom kočenja, dok su gumena creva podložnije ekspanziji i promjenama u temperaturi, te stoga može doći do propadanja kočnice prilikom oštrije vožnje. A to se pogotovo primeti ukoliko vozite na stazi. U suštini, izbor između teflonskih i gumenih creva zavisit će od vaših preferencija, stila vožnje i budžeta. Ukoliko vozite oštrije, kasnije jače kočite, onda su definitivno teflonska creva bolji izbor za vas. Šta vi mislite? Da li koristite teflonska ili gumena creva na vašem motociklu? Podelite vaše iskustva u komentarima ispod, a mi se vidimo u nekom od sljedećih klipova. Pozdrav ljudi!